Kao što ste vidjeli, naslov teme ili naslov predavanja, kako do halal nafake. Kako čovjek da stekne halal nafaku. Da čovjek ništa drugo ne spomene ili ništa drugo noćas, da ne kažemo samo nekoliko kuranskih ajeta koji su uopštena pravila kako insan da se ponaša, dovoljno bi nam bilo. Prvi kuranski ajet gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: pravi vjernici su ljudine, muškarci koje neće odvratiti trgovina, kupoprodaja, poslovanje od spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala, niti od namaza, niti od zekata. Pazite, znači prvi detalj da ti nešto bude halal, da mu ne daš prednost iznad ovih stvari koje smo spomenuli, da zaboraviš Allaha subhanahu wa ta'ala. Čim si Allaha zaboravio, ti si odmah automatski ušao u nešto što ti je u najmanju ruku haram zbog toga što nisi Allahu ispoštovao ili nisi ispoštovao ono što Allah traži. I kud ćeš ti da gledaš, hajde mi bude halal, da trgujem na halal način, a nemaš nikakav kontakt ili vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Neko se čuva harama, ne klanja, neko se čuva harama, psuje Allaha, neko se čuva harama, ne interesuje ga zekat, neko se čuva harama, ne interesuje ga nikakav zikr, ništa. Znači, dobro, ali ovo su preče stvari, odnosno ovo su mnogo bitne stvari, osnove koje ne smiješ da zapostaviš. I odmah vidiš da nešto nije u redu. Također uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: o vjernici, nemoj da vas imetak i vaša porodica, odnosno vaša djeca, odvrate od sjećanja na Allaha subhanahu wa ta'ala. Ponovo znači upozorava da dunjaluk ne smije u nijednom slučaju da nam bude ispred Allaha subhanahu wa ta'ala, ispred zikra, ispred namaza, ispred ovih osnovnih stvari o kojima mnogo puta govorimo. Halal, zbog čega ti to hoćeš nešto da ti je halal? Da bi Allah bio zadovoljan s tobom. Osnovno zadovoljstvo jeste da vjeruješ ispravno Allaha subhanahu wa ta'ala, da obavljaš namaz, da daješ zekat, da zikriš Allaha subhanahu wa ta'ala, da ga spominješ. Tu se traži osnovno zadovoljstvo. A onda normalno sve kasnije provlači se kroz to. Također u stvari koje se spominju, ne smije da dođe situacija da nas posao odvrati od farzova i vadžiba koje je Allah subhanahu wa ta'ala propisao. Kod nas ovdje ljudi koji ne klanjaju, odnosno nalaze izgovor: brate, ja moram da radim, ja ne mogu da klanjam. Ja moram. Prva osnovna naredba koja je: obožavaj Allaha subhanahu wa ta'ala. Nije prva i osnovna naredba radi, nego prva je obožavaj Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato što kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: nisam stvorio ljudi i džine ni zbog čega drugoga nego da me obožavaju. Znači obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala na prvom mjestu. A onda moraš tvoj rad uskladiš s ibadetom. Pa ako će tvoj rad biti na takvom mjestu gdje ne možeš da klanjaš, moraš da bježiš s toga mjesta. Moraš da bježiš s toga mjesta. Ako će tvoj rad biti tamo gdje ne možeš da postiš, moraš da bježiš s toga mjesta. Kaže: brate, šta da radim, to mi je posao. Brate, pa koliko ima ljudi koji ne rade, ta tvoj posao žive. Pa ja moram da radim. Pa moraju i drugi da rade, ne radi tvoj posao živi. Znači traži neki drugi posao. Traži neki drugi posao gdje te neće spriječiti ili gdje nećeš ima. Šta će ti dunjalu? Ti zarađuješ dunjalu, ako da Allah subhanahu wa ta'ala zarađuješ džehennem. Džehennem zarađuješ. Vidi šta ti je preče. Vidi šta ti je preče, to ili to. Znači ne smije čovjek da se poigrava s tim stvarima, nego mora da uskladi sa onim osnovnim, kažem, farzovi vadžibi. Hajde kad su suneti u pitanju. Zato smo i rekli, znači hajde kažemo rad, dođe situacija, primjer radi. Ne znam ti, eto, uzmi neki ibadet koji je sunnet. I on ti kaže: ne možeš da radiš ovaj sunnet, moraš da radiš. Dobro, ali nemoj farz da mi diraš. Nemoj da mi diraš vadžibe koje moram da ispunjavam. Hajde, dobro, taj sunnet ću ja da spustim, neću baš to sve da napravit ću nešto da malo to. Zbog čega? Zato što je rad je u osnovi farz. Sunet je sunet, tu dok sam na poslu srediću malo da te sunete baš ne obuhvatim se, ali farzove nemoj da mi diraš. To moram da uklopim i to mora da se zna. Prvu stvar koju moramo naučiti i izići danas ovdje da ništa ne naučimo, 4 dersa da slušamo i samo da smo to naučili smo Allaha mi puno. Da naučimo bitnost namaza u islamu. Najbitnije djelo. Da naučimo da je to najbitniji ibadet. Da naučimo da ne postoji vrijeme, da ne postoji opcija, da ne postoji varijanta da se namaz može ostaviti. U islamu imaju samo 3 stvari.
Može se prespavati namaz i kad se prespava, kad se ustane odmah se mora klanjati. Može se zaboraviti. To su sve stvari kojima je sklon insan. Da zaboraviš. Ako zaboraviš, kad se sjetiš, moraš klanjati. I ima opcija na putovanju da čovjek može skratiti i spojiti namaz. Izvan toga ne postoji nešto što se zove naklanjavanje. U islamu nema nešto što se zove naklanjavanje. Inna salate kanet alel mu'minine kitabe meukuta. Namaz je doista vremenski određena obaveza. Ima svoj početak, ima svoj kraj. U toku dana podne počinje tada, ovdje završaje. U tom periodu se mora klanjati. Znači, to mora da znamo. Dunjaluk je prepun izazova, prepun različitih, hajde da kažemo, postupaka u kojima se može naći čovjek. Čovjek putuje u avionu, čovjek putuje brodom, čovjek radi u rudniku, neko je doktor, neko operiše ljude, operacija traje 10 sata i tako dalje. Čovjek bolestan, ima kateter, prljava mu odjeća, nema vodi. Sve to mi razumijemo da se svim tim opcijama može desiti i u svemu tome postoji odgovor. Znači ovo moramo znati. Ne postoji varijanta, još nije čovječanstvo izmislilo varijantu i da za nju učenjaci kažu mi ne znamo šta će se tada raditi. Za svaku varijantu ima odgovor. Normalno, to nije vrijeme ni prostor da mi sad o svim varijantama govorimo, ali je nama bitno da zapamtimo da ne postoji varijanta da čovjek može doći u nju i da ne klanja. Završena stvar. Kako ćeš klanjati, to mora da naučiš, to mora da čitaš u knjigama, ali ne postoji varijanta da se ne klanja. To nam je najbitnije. Da li mi je opravdano što sam propustio akšam namaz jer sam bio na koncertu Ilahija i Kasida? Bismillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Nije opravdano propustiti namaz, bilo koji namaz, pa ni akšam, farz, dakle mislim na farz, zbog bilo čega, a ne zbog koncerta. Danas su koncerti Ilahija i Kasida, bojim se, i u jednom dijelu postali pomodarstvo. Dobrim dijelom nisu ibadet. Ilahija može biti poučna, može imati svoju poruku, ali danas su to klašni koncerti koji se ne razlikuju mnogo od onih koncerata folk muzike ili čega sve ne, bez daljnjeg. To je mnogo bolje, ne smijemo to staviti u istu ravan, ali opravdati svoj boravak na tom koncertu za izostavljanje od namaza ili ne klanjati namaz zbog koncerta, to ne samo da je lakrdija, nego onaj koji namjerno izostavi namaz, kaže poslanik alejselam za njega da je nevjernik. Dakle, ne samo zbog toga, nego na kraju krajeva vi znate da je pokornost roditeljima obaveza. I onaj nepokornost roditeljima je jedan od najvećih grijeha. Ali roditelj nema pravo da traži da mu budeš pokoran u vrijeme namaza. Dakle, tada ideš u džamiju, klanjaš farz namaz i tada gdje ne poslušaš roditelja dok ne završi namaz, nisi griješan. A ne, dakle, nešto što ti Allah naređuje da radiš kada je namaz. Namaz je iznad svega, prije svega, najprečiji. Prva karika koja nas veza za vjeru. Nema je, nema vjere. Prema tome, ne da si griješan, nego iskren da budem, bojim se, za iman onoga ko namjerno izostavi bilo koji farz namaz. A Allah najbolje zna. Vaktovi, namaski vaktovi izvršavaju u njihovo vrijeme. Da ne dozvolimo da nam namaz prođe mimo njegovog vakta. Neispravno je. Ma ko to govorio, ma kakav doktor to tvrdio, da se namaz može naklanjati. Pa ćemo vidjeti kod mnogih danas kaže, hajde, ako si na poslu, kad dođeš, pa onda spojiti, naklanjaj podne, kindiju i akšam i jaciju. Pa dođe čovjek iz fabrike sav smoren, slomljen od posla, niti je klanjao podne, ni kindiju, ni akšam, ni jaciju, pa onda pođe sve to da naklanja. Kada ja sam čuo, može se to naklanjati. I čak šta više, koliko su otežali takvim ljudima da ne zna da klanjavaju samo farze, već naklanjavaju i sunnete, i sunnete, i vitre, znači. Kad pođe klanjati, nikad ga iz sobe. To je zaista tako. Zato što im vjera nije dobro objašnjena. Vjera naša je vjera lahka.
ali je mnogi žele da otežaju drugima. Znači, namasko vrijeme ne smije da te prođe. Bolje ti je klanjaj samo farze, ako nemaš vremena da je sunnete, nego da te namasko vrijeme prođe. Ako namaz ti prođe, ne klanjaš ga njegovo vrijeme, znaj da ga ne možeš naklanjati kada bi ga 1000 puta klanjao, bez opravdanog šerijatskog razloga. A opravdan šerijatski razlog jeste da insan zaboravi ili da ga prespava. I tu, znači, zaborav, zaista da to se može desiti, da insan zaboravi ili da prespava. Ali ovdje kada je pitanju da se prespava, obično svakom nam padne odmah sabah namaz. Znači, treba da vidimo, ako smo slabi sa sabahom, da vidimo, nemojmo misliti da ima opravdanje. Čuli smo, kaže, ako ga prespava, to mi je opravdanje, pa tamo ću ga nekad u 10 sati klanjati, kad sunce oskoči 2 metra od horizonta. Trebamo nastojati da te namaze, recimo ako smo tanki u sabahu, po pitanju sabah namaza, da navijemo sahat, 1 pa 2. Pa ako vidimo da je razlog našeg kašnjenja na sabah namaz to što dokasno noću bivamo na internetu, znajmo da i to, pa makar na internetu čitao članke islamske, da ti je to haram. Ako će to rezultatom biti da prespavaš sabah namaz, boravak na internetu ili čak čitanje vjerskih tema ili sjela obična, ako će rezultirati da prespavaš neki od namaza, znaj da ti je to zabranjeno. Moraš se korigovati, moraš nastojati da ne prespavaš. Ali ako se desi ne tvojom krivicom, onda je to šerijatski opravdano. Poslanik alejhi selam, pa i on prespavao namaz. Islamski učenjaci zapamte ovo jedno pravilo, veliko pravilo, gdje stoji da čovjek, kao što ne može klanjati namaz prije namaskog vremena, tako isto ne može klanjati namaz i nakon isteka namaskog vremena. Da, džumhur uleme je smatrao čovjek, ako je propustio namaz iz opravdanog razloga, iz neopravdanog razloga, treba ga naklanjati. Ali imate učenjaka kao šehul Islam ibn Tejmije, šehu Sejmin današnjeg doba, šeh Albani, koji su smatrali, zaista je pomenuto mišljenje i jače i s aspekta dokaza, koji kažu ona osoba koja pusti da namaz prođe iz neopravdanog razloga, čisto čovjek gleda utakmicu, znam vrijeme, ali neću. Nema šta naklanjavati. I nije to popuštanje njemu. Čak je to njemu gori. Nekada kažeš, ma možeš ti to naklanjati poslije. Ne možeš naklanjati. Klanjaš, ne klanjaš, nemoj ga džaba naklanjavati. Ko što nisi mogu klanjati prije vremena, ne mene ni poslije. Pripadni ga i tako je. Nisam klanju, nisi, moli Boga, ti oprosti, završena stvar. Može naklanjati, pa ću spojiti, kako ću, 6 namaza u jednom, hajde nekako, nema veze, 15 dana ne klanja, od sad sve odjednom, hajde more, samo je bitno se klanja. Ne može, znači, ja lično sam ubjeđenja, inna salate kanet alel mu'minine kitabe mevkuta, zaista je namaz vremenski određena obaveza. Džibril alejhi selam dolazi Božjem poslaniku jedan dan i svaki namaz klanja u prvom namaskom vremenu. Drugi dan dolazi i svaki namaz klanja u kraju namaskog vremena. I onda mu kaže zadnji namaz, kaže, namaz je između ovoga dvoga. Moglo je njemu reći, ali eto, ako budeš gledao utakmicu evropsku, nema veze, ako budu produžeci, spojiti to nekako. Nema tu produžetaka, nema spajanja, klanja i završena stvar. Znači, kaže, namaz je između ovoga dvoga, između početka i kraja. Zato znači ne treba nikom negirati, čovjek ima posao i možda tek podne može klanjati u 3, a i kinda je u 4. Klanjaj, Allah te nagradio što klanjaš u 3, polan. Ne treba ljudima da moraš u 12 ući jezan odmah da se rodi u džamiji. Nema ako čovjek ne može znači klanjati namaz u prvom namasku vremenu. Džibril kaže Božjem poslaniku, ovo je početak, ovo je kraj. Kad god možeš klanjati, dobro je. Ne treba ljudima otežavati gdje nema potrebe da se otežaju. Ali kad kaže može li malo poslije, ne može ni malo. I završena se. Jedan brat radi u inostranstvu. Radi u jednoj fabrici u kojoj je mogu raditi u 2 smjene. U kojoj je mogu da sebi napravi ribi na džumu. Međutim, došao je novi šef i dogovorio se sa njim, on je vođa smjene. Dogovorio se sa njim da postoji ta mogućnost ribi na džumu i on mu je rekao u početku sedmice može da mu kaže, samo da mu napomeni. Međutim, promijeni se još nešto u firmi i od 2 smjene postane 1,5 smjena, ali on vođa smjena.
i desilo mu se da treba na džumu, ali taj tim u kome je on, znači ljudi su oko njega koji ne vjeruju u to što mi vjerujemo. I oni se već obuku. Preduo je, znači, jednom drugom tu svoju smjenu i krenuo je, došlo je do problema. Brat je me zamolio da pitam šta da napravi ako mu njegov šef, koji je, znači, u rangu po tom pitanju veći od njega, kaže da ne može, a on je već, znači, krenuo na džumu. Šta da uradi? Ja mu predlažem da se pokori najvećem stvrtitelju. Znači da se pokori njemu, znaš ako je to bio dogovor i neka se oslanja Allaha za žel i on će mu olakšiti. Znači, to je, ako može sa njim napraviti kakav dogovor, razgovor i tako dalje, u protivnom neka se pokori, neka obavlja našto gole na zapadu, to je olakšano gore, mogu se i jer ona ko je tu ostao, to je da može to nakon toga i ponavljati. Ti ako mu jedan put popustiš, nakon toga se to može i ponavljati. Bolje onda traži sebi salamet negdje gdje možeš ti klanjati, jer ostale džumu zbog posla to nisi pravo. Pa je čovjek dužan, znači da spoji Allaha te barak tala, a uzvišen Allah kaže Ome jettaqi Allaha yaj'al lahu mahraja. Ako se Allaha boji, da će mu izlaz. A vidite kako je došao. Ko se Allaha boji, da će mu izlaz. Pa prvo dođe takva i bogobojaznost, pa onda izlaz. A ne obratno. A prvo daj ti meni ne znam, posao se lijepo da dogovorimo, pa ćemo mi da će mi bojati Allaha, ali prvo da bude sve potaman dunjalučki. Ti se boji Allaha koliko možeš, ne, izvinite, ovo je meni. A čovjek ako je radnik, i ako je čvrst, znači u svome radu i neće oni, znači, tek tako lako napustiti. Govori, lako naći šalabajza. Treba naći čovjeka, znači, koji je odgovoran, koji je stručan, koji je, znači, povjedljiv i tako dalje. Imamo ponovo pitanja da čovjek na poslu ne može naći vremena da obavlja namaz. Braćo moja draga i cijenjene sestre, čovjek treba da zna da je namaz najveća obaveza muslimanu nakon što izgovori šehadet la ilaha illallah. Tako da čovjek treba da se maksimalno potrudi da nađe sebi uvjete da klanja, znači, namaz na poslu. Ako bi se zaista ispostavilo da čovjek ne može klanjati na poslu, onda taj insan bi dobro trebao da razmisli da ostavi takav posao u kojem ne može redovno obavljati namaz. Velik broj braći i sestara ne razumije značenje riječi obavljanje namaza na poslu. Znači, nama je dovoljno, vjerujem da na svakom poslu, kakav god čovjek da posao radi, mora da bude pauza od 5 ili 10 minuta. Tako da je dovoljno da čovjek ima 5 minuta gdje će, znači, otići u neki čošak, abdestiti i klanjati samo farze. Tako da, znači, može se klanjati na kartonu, može se klanjati na nekom, hajde da kažemo, čilimu ili dosta puta mi u pogledu namaza izostavljamo namaz zato što želimo da imamo seđadu, tespih, da lijepo u kući budemo, da obučemo novu odjeću i tako dalje, što je sve lijepo ako možemo. Ali ako ne možemo, ako smo na poslu, onda se samo klanjaju farzi, znači sa nekim minimumom. Tako da, znači, čovjek treba da zna da je najveća njegova obaveza u islamu obavljanje namaza. Vidimo iz ovog hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem da su sve ove 3 stvari koje smo spomenuli otkup za grijehe, a vezana su sve za namaz. Da se čovjek abdesti onda kada je hlad. Da čovjek odlazi u džamiju, nagrada za korake na putu do džamije. I na kraju iščekivanje namaza nakon namaza. Sve ove stvari su vezane za namaz. I ovo nam ukazuje na vrijednost namaza u našoj vjeri. Zbog toga je obaveza čovjeku da obavlja 5 dnevnih namaza prije svega. Nakon toga da te svoje namaze čuva. Tako što će ih obavljati u njihovim vremenima. I neće dozvoljavati namazima da izlaze iz njihovih vremena. I pored toga što o tome govori i to spominje, muslimani rade ponovo na svoj način. Preko toga što sluša da nije dozvoljeno da namaz prođe njegovo vrijeme, on opet dozvoljava da mu namaz prođe jedan i drugi i treći, pa i da klanjava kad bude mogao. Ne smije musliman sebi da dozvoli da svoje namaze naklanjava. Podne ima svoje vrijeme i nema drugo. I kindje ima svoje vrijeme i nema drugo. Isto tako akšam, isto tako jecije, isto tako sabah. Nema drugih vremena, to su vremena koje je Allah propisao. I drugih vremena nema. I kada bi se cijeli dunjaluk i hođa i hadžija sakupio da ti kaže da ima drugih vremena, nema.
Nema drugih vremena. To su jedina vremena i gledaj da ti sebe jednostavno usmeriš ka tome. A ne može da dozvoliš sebi da ti islamske propise jednostavno sebi praviš kako tebi paše. Nego ti treba da se islamskim propisima prilagodiš. Pitanje, ako sam na poslu i nemam nikakvu prostoriju za klanjanje namaza u njegovo pravo vrijeme, koliko mi je ispravno naklanjavanje namaza? Koliko mi je ispravno naklanjavanje namaza kada dođem kući? Prvo, uzvišeni Allah azza wa dželle je namaz učinio obligatnom dužnošću. I sa namatskim vremenima znači nema igranja. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "Inna salate kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Namaz je vjernicima u određena vremena propisa. I ovo što mi kažemo naklanjavanje, to zove kaza namaz. To je poznato kod nas kao kaza namaz. To je u stvari došlo od arapske riječi kada. Ali kako kažemo, ne kažemo Ramadan, kažemo Ramazan, tako smo im mjesto kada kazali kaza. Mjesto kada kažemo kaza namaz, jer to je naklanjavanje. I to su ljudi uzeli sebi kao namaz koji je sastavni dio, znači namaza, i da je to jedan od vrsta namaza. Znači, ako niješ 5 vakata ovako, ti dođeš kući sve to u komadu, u paketu naklanjaš 5 namaza, to je neispravno. Kada namaz se može naklanjati u šerijetu i treba ga naklanjavati samo u 2 slučaja. Kada čovjek zaboravi i kada prespa. Sjedi čovjek i zaboravio namaz, nikako mu na umu nije namazko vrijeme isteklo, kaže Allahu dragi šta je ovo, i ode naklanja, kažemo nisi griješan, klanjaj kada sjetiš, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nema mu iskupa nego to, znači da klanjaš u vaktu kada se sjetio. Ili ko prespava. Navio je sebi sat, pripremio sve, međutim bio je umoran, nije čuo, ne znam, zakazao je sat, nestalo struje, pa nije budilnik, nije bitno. Nije ga probudio onaj koga je trebao probuditi i on zaboravio, kažemo nisi griješan. Naklanja namaz. U protivnom da čovjek sjedi na radnom mjestu i zna da dolazi namasko vrijeme i da prolazi i tako dalje i on ne klanja, to nije dozvoljeno. To nije dozvoljeno. Dobro, šta je rješenje? Rješenje, čovjek radi i kaže šef ne može, znaš šta je podne u zimskom vremenu, ne može nikako. Pauza ti je u 9 i nemaš pauze druge do 3 i to je to do kraja radnog vremena, ili u 15 do 12 pauza prije 12 ne možeš klanjati i šta da radi čovjek? Kažemo da ti je šef rekao radit ćeš još 3 sata ili 4 dodatno za istu platu ili za manju platu. Bi li promijenio radno mjesto? Bi. Tražio znači da mijenjaš radno mjesto, ne postao na tom radnom mjestu. Zato što te zakinuo za tvoj dunjaluk. Pa preče je promijeniti radno mjesto kad te zakine za tvoj ahiret. Preče je da čovjek sebi da malo zora i da promijeni radno mjesto kada je u pitanju njegova vjera. Jer mi ponekad kad dođe u pitanju vjera, tada je elastično. Često me ljudi pitaju ovako, putujem, kaže, i kiša pada, kako će namaz obaviti? Znaš kako ćeš obaviti namaz? Ideš napolje, prostriješ seđadu i klanjaš i kiša pada. Nikakav problem nije. Uđeš u auto, upališ grijanje i koljena suha za 5 minuta i nikakav problem nije. Radiš na baušteli 12 sati dnevno, do jutro do navečer pada i kiša i snijeg. Nikad šefu nisi rekao šef, pa imaš ti srce, pogledaj šta je, vidiš nebo kakvo je bolan. Nikada niko ništa ne govori, ali kad treba 2 minute da padne Allahu 4 puta na seždu po 2 sekunde, to mu je muka i ne zna sam što će od sebe, od toga scene pravi, ali kad treba raditi, kad treba zavući se za auto, da je guma se probušila na autoputu, legao bi u vodu i zamijenio gumu, samo da nastavi put, ne bio problem, a kada dođe pitanje namaza, lijepo na koljena, ništa ti biti neće. Tako, svi smo mi išli u školu i svi smo išli gazli snijeg od pola metra i nikome ništa bilo nije. I danas živimo. Tako da je, treba čovjek gleda da promijeni radno mjesto. Dobro, nema radnog mjesta. Nema drugog, ima to jedno gdje god pokuca, neće, kaže, ne, izvinite, kaže, ne primamo vahabije. Šta da čovjek uradi? Kažemo mu, ako ne možeš i izdržavaš od toga porodicu i nemaš drugog načina, spajaj namaz. Spoj podne ikindiju u kindijskom vremenu. Ali si dužan da svim raspoloživim sredstvima i resursima tražiš drugo radno mjesto. Pa ako potreba, ako Allah se tim iskuša, trpi to dok je tako. Ali to znači dolazi kao nekakva zadnja opcija i zadnje rješenje, nakon čega više rješenja nema. I ako bi čovjeku bilo dozvoljeno i preče možda,
da napusti takvo radno mjesto. Jer uzvišeni Allah kaže وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Ko se Allaha bude bojao, on će mu naći izlaz. Pa kada dođemo u ovakvu situaciju, znači bogobojaznost prva biva, pa onda izlaz. A bogobojaznost je da napustiš radno mjesto, pa da Allah ti da izlaz. Međutim, mi kažemo, Allahu dragi, ne, mi hoćemo prvo izlaz, pa ćemo onda bogobojaznost. Pa smo okrenuli ajet na opačke. Međutim, ako čovjek bi našao se u situaciji, živi od toga, nema drugog izvora primanja, neka ostane na tom radnom mjestu dok sebe ne nađe, znači dok se ne nađe drugo radno mjesto, iako kaže šerijatski bilo dozvoljeno našto koji ima takvu jaku i bogobojaznost i oslonac na Allaha da će mu Allah da ti mu smetalo da ostavi tako radno mjesto i da čeka da Allah izlazi. Ako zna ostavi pri sebi slabost, neka nastavi živjeti tako ili da će dovesti u porodicu u iskušenje veliko ili s roditeljima imati velike probleme i tako dalje zbog toga, onda neka radi tako dok ne nađe novo radno mjesto, pa taman to bilo i za manje para i taman to bilo i u težim uslovima, taman ne bila njegova struka, sve to nije bitno, bitno je da čovjek začuva svoju vjeru, jer nakon namaza čovjeku ništa nije ostalo od vjere, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao u hadisu da je zadnje što će ostati od vjere da je namaz. Pa namaz treba znači čuvati i ne treba s namazom poigrati. Pyet një vlla, a është puna fas? Për penzionerat jo. Për ato që janë socialnë jo. Për ato që janë shkollë jo. Për kanë puna është varzët. Për ato të cilët nuk kanë, nëse nuk punojnë duhet me vjedhë. Për këta farz. Për këtë arsye, kja oferta të qerve duke thonë, namazi farz, apo? Po puna, halama farz. Për ata punën duesh me bon, e namazin duesh me lon. Do me thonë, puna farz, e namazin a filë. Kështu ka ndosh me thonë. Ka thonë, puna farz, ti vazhdojnë aton. Namazin me kru. Puna është farz për ato që i s'kanë. Për ato që i ka 10 dyqane, e ka farz me punu? Pisi cilit dyqan ka 1.000 euro e merë. A e ka farz? Nëse thojmë që janë puna farz, duhet më konë për të gjithë. Pra puna është farz për ato që s'kanë dhe kanë nevoj që ta lipin halal, mirë po bëhat farz i shejtanit nëse bëhat pa namaz. Tha shefis dvetin. Ti a i e musliman, a qka i e ta lip punën, e Allah s'ta lip namazin. Shefi, atë pranon ti e mu konë qërë. Atë pranon? Shefi, mu konë ti sakat, me ta pasfol Allah, një dorë gjismetre njënën di e gjis. Kishte pranu në kompjuter me punu? Atë kishte pranu Allah në skele, ti një kam me post gatë 10 metre një e 15 cm. A ki shku dhe njëherë në dyqan me ble kundra mi thonë, kamën e gjatë kundrës 57 e qmajtën 37. A ka ndohë? Pra Allah Azza wa Jall ka thonë, ja ju al-insan, ma gharrake bi rabbike al-kerim, alladhi khalaqake fesawake fa adalek. Qka t'ka mashtru? Ndaj Allahut bujar, ajt ka kriju, t'ka zbukuru, t'ka fuqizu, ti Allahun tanë me harrua. Pra Allah Azza wa Jall është ma meritor fillimisht aj të adhurohet e pastaj të qërë s'ka problem. Pastaj të kryet obligimi i ndaj të qërëve që ti ki bon kontrat me ta a me Allahun tanë para se me kriju Allahu Ademin apo në pri kohës Ademit i ki thonë elestu bi rabbikum, kur ka thonë as jam zoti juaj, ki thonë bela, po je zoti jo, ti ke nevoj për Allahun tanë, Allahu Azza wa Jall s'ka nevoj për ti. Nëse ptefi të qetë pi firmës, edhe të len sakat dhe pa penzion, Allahu Azza wa Jall të shtin gjanëm. Nga se mirësit e Allahut i shridzon, e Allahun tanë e haron. Pa su najgori neprijatelji dini Islama, oni koji su unutar njega. A od toga su ovi munafici, koji se nalaze unutar ummeta. Tako. U zadnje vrijeme puno dobijamo poruka i puno nas pitaju našto omladina, kažu, ne daju nam da klanjamo u školi.
Ne da direktorica Hanka, Mirzeta, Fatima, ne znam više kako. Ne da klanja. Allaha mi nećeš klanjati. Ona se zna zakljeti. Allahom neće klanjati. Pa dobro, direktorice, ja po stepenicama. Ne možeš klanjati po stepenicama. Dobro, zašto? Kaže, tamo je nečisto. Ona zna i pitanje čistoća, nečistoća, ali tako. Miskinka ne razlikuje između prljavo i nečisto. Prvo, nije prljavo, uopće nije prljavo, to se čisti svaki dan. Škole se od davnih vremena čiste koji bolnice, ali tako. Svaki dan se mora prebrisati, nema nigdje prašina po patosu da stoji 3 mjeseca. Ne možeš, kaže, tamo je prljavo. Ne možeš klanjati nikako. To su vam ljudi, tako, kaže, pa dobro, treba mi otići u hodnik, u prostoriju, u slačionicu, ja odem. Ne možeš nigdje. Dobro, kad ima odmor, srednjoškolci iđu ispred škole i puše, jel tako? Niko ništa ne može. Ispred škole stoje i puše. To je tamo dvoje pored sala, ima, ja tako, prilijepe se jedno uz drugo, ko pijavice. Profesori svi posmatraju od ozgasa 5 minuta, oni iskoriste za uhare, jel tako? Iskoriste 5 minuta. Ali njemu kaže, ti ne smiješ klanjati ispred škole. Ne smiješ. Vidimo te, izbacit ćemo te. Tako kaže. Imamo Mustafa. Imena se od mene, naravno, nema veze sa, jel tako? U domima zdravlja isto tako. Momci na praksama. Ostalo mjesec dana da završi. Zadnji put dođe ovdje moma, kaže, ja sam zaklao, kaže Allahom, kada se ispisati školu. Moram se ispisati škole. Neću da, moja vjera meni bitnija od bilo čega, od bilo koje diplome. Allah me na sudnjem danu neće prvo pitanje na sudnjem danu, kad staneš pred gospodara, bit će, robe, koja ti je titula. Je li tako? Namaz. Prvo pitanje je namaz. Nije ni titula, ni gdje si radio, ni kolika je plata bila. Namaz. Ako bude, neće se pomjeriti stopala roba, bit će pitan za 5 stvari. Prvo pitanje je vezano za njega lično. Među ljudima je prvo pitanje za krv i za živote. Kako došlo od Isu ibn Mesuda. A prvo zašto čovjek biti pitanje je namaz za njega. Pa ako namaz prođeš, sve će posle toga biti i lahko. A ako tu ne prođeš, pao si kakvu god titulu da imao. Pa imamo li mi ikoga da stane ovdje iza te omladine? Njegovi ovi vršnjaci se drogiraju, kradu, pljačkaju auta. Nema šta ne čine od zla. Policija pune ruke posla. A on zna džamija i kuća. Mrava nije zgazio. Kada iđe kora hljeba bačena, on uzme i stavi negdje na stranu da se ne gazi. I dunjaluk se digne protiv njega. Kuda su ograjsali ljudi. Kuda su i šeitani, svi se za njima igrali svu noć. I nakon toga kažu, ne, ovo treba maknuti iz našeg društva. Ovo je nama problem. Čednost je problem. A ne moral. I sve drugo što se dešava, to ništa problem. To ništa problematično nije. Pa će i političari za to biti pitani, svi. Biće pitani muftije, glavni imami. Svi će biti pitani. Islamska zajednica od Sabora gore, pa dole do Mutavelije. Svako ko je mogao promijeniti, bit će pitan jesi li Allahov robe stao u zaštitu ljudi kojima neko ne da klanja. Jer ti koji brane, to su najgora bića koji imaju na zemlji. Nema goreg bića. Onaj ko ostavi namaz, Imam Zehebi kaže, on je gori i od onoga koji pije alkohol, i od onoga koji ubija, od onoga koji krade. To je najgore biće ko ostavi namaz. A zamislite kad on ne da drugom da klanja. On je najpreći da se na njega odnose Allahove riječi afarajte allati yanha abdan idha salla, zar ne vidiš onoga koji brani robu da klanja? Uzvišeno, zar ne vidiš brani, ne samo da on neće, nego brani i drugom. Došlo je kod Muslima u Sahihu da je Abu Džehl, to je tako, on je lider ovih što brane, kaže, ako vidim Muhameda da klanja, sigurno ću mu, kaže, stati nogom, kaže, na vrat, ili ću mu, kaže, glavu u prašinu, kaže, turit. Neće klanjati pred mnom. Pa je došao poslanik sa ispred Kabe i klanjao. Pa je on prišao. Prišao pa se počeo vraćati nazad i brani se rukama. Predaje kod Muslima u Sahiju. I kod imama Ahmeda i drugi. Pa se brani rukama, pa kažu šta je? Kaže, vidio sam strahote, vidio sam, kaže, između mene i njega hendek, kaže, onaj kanal iskopan, pun vatre, natrpan. I kaže, vidio sam puno krila i pobjegao. Kaže poslanik, sallallahu da mi je, kaže, prišao, kaže, meleki bi ga raskomadali komad po komad.
komad, pa zar se ne bojiš da će te melek raskomadati kad iziđeš i sjedneš u svoj auto, da nećeš živ nikako, da puhaćeš se ko bure, prsnućeš. Nećete ni jedna, ni klinika spasti, nećete niko sastaviti. Kad dođeš i kažeš mladiću koji kaže ja bi Allahu na seždu pao, onome dozvoliš tamo da se drogira, a ome ne daš ovdje da klanja na hodniku. Pa je uzvišen Allah objavio ove ajete. Afarajte alladhi yanha abdan idha salla. Zar ne vidiš onoga koji brani? Uzvišen je Allah spominje u Kur'anu Lukman a.s. Pa kaže, kad je rekao svome sinu, kaže, ja bunayya aqimi s-salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak. Sinčiću moj, obavljaj namaz. Prvi savjet, sinu, obavljaj namaz. Wazkur fil kitabi Ismail innahu kana sadika al-wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah. Spomeni u knjizi Ismaila i on je taj koji je obećanje ispunjavao i bio je poslanik vjerovjesnik i kaže naređivao je svoje porodici namaz. Pa ti da mjesto da podstakneš tog učenika, da mu obezbijediš negdje, ima nekako učionica slobodna, ima tamo kod ne znam, u administraciji ima tamo nekakva prostorija koja se ne koristi, ima hodnik, ima lijevo, ima desno, da obezbijedi se negdje da se namaz obavlja, brane, a o džumama da ne govorimo i pitajmo na koje probleme nailaze kod muslimana. Kod muslimana. A nađete, radi čovjek kod nemuslimana i on mu kaže, momak, kaže, vrijeme namaza. Podsjeti ga. To su ti munafici koji žive u našem društvu i daš mu mjesto i onda očekuju sudnji dan. Jer je sudnji dan, od preznaka sudnjeg dana je da kada bude, jel tako, i da usnide emanetu ila gajri ehliha. Kad bude povjeren emanet, onima koji to ne zaslužuju. Staviš ga profesora u školi, ti moraš balansirati u školi, jel tako? Imaš učenika koji je hiperaktivan, da se polomi, tako. Moraš to balansirati sa njim, moraš ga uvijek tu, ne moraš ga kontrolisati. Imaš vam učenika koji je behut, ništa, on moraš o njemu znati nešto. Imaš učenika koji negdje na sredini, imaš učenika koji probleme pravi profesorima, ima neko kome, ne znam, stalno mu neko nešto krade ili on nešto krade. Ti to se moraš balansirati. Pa između toga je i taj učenik koji želi da se Allahu pokori. I sa njim treba balansirati i za njega treba naći rješenje da i on bude šta? Zadovoljno u toj školi. Međutim, je li tako? Tjeraju nam znači omladinu iz škola da se ispisuju, da tražu ima negdje direktor koji ima razum, da kaže ti imaš pravo da klanjaš farz namaz 5 minuta, nije problematično. Zato nek se Allaha boje svi koji mogu promijeniti nešto u tom pogledu, a šute. A islamska zajednica kao krovna institucija, ona je sigurno tu najodgovornija, definitivno. Jer njen glas se najdalje čuje i najdalji domet ima i jel tako, može plodovi sigurno, njihove riječi će biti puno veći nego plodovi drugi ljudi. Dobro.